Republika Srpska bilježi povećanje javnih prihoda. Od početka godine prikupljeno je 775 miliona maraka, što je za 10% više nego u istom periodu prošle godine. Kasa javnih prihoda u Srpskoj sve je punija. Za prva četiri mjeseca prikupljeno je 71,1 milion maraka više nego u prvom kvartalu lani. U periodu januar-april prikupljeno je više od 179 miliona maraka direktnih poreza. Najveći rast ostvaren je kod poreza na dohodak. Naplaćeno je 77,2 miliona maraka, a rast je zabilježen i kod prihoda od poreza na dobit i nepokretnosti. Po osnovu doprinosa prikupljeno je 451,4 miliona maraka ili 7% više nego lani. Tako je naplaćeno 6% više doprinosa za fond PIO i 10% više za fond zdravstvenog osiguranja. Doprinosi za fond dječje zaštite i fond za zapošljavanje veći su za 7%. Od 140 miliona maraka ostalih javnih prihoda najveći rast zabilježen je od taksi naknada. Značajan je rast kod naknada za priređivanje igara na sreću. Manja naplata zabilježena je kod koncesionih naknada kojih je prikupljeno manje za 4,3 miliona. Tome je doprinelo smanjenje iznosa naknada za korištenje prirodnih resursa u svrhu proizvodnje električne energije. Kada je riječ o zaostalim obavezama po osnovu indirektnih poreza i doprinosa za Fond solidarnosti, u prva četiri mjeseca naplaćeno je 1,1 milion maraka manje, jer je 1. januara prestao da važi Zakon o posebnom doprinosu za solidarnost.